Dugo očekivana izgradnja mosta u banjalučkom naselju Česma trebalo bi uskoro da počne. Ovom, ali i o još nekoliko infrastrukturnih projekata u nadležnosti Puteva Republike Srpske, u jutarnjem programu govorimo sa vršiocem dužnosti direktora Puteva, Davorom Kostreševićem. Gospodine Kostrešević, dobro vam jutro i hvala vam što ste gost naše emisije. Dobro jutro vama, svim vašim gledaocima i hvala vama na pozivu. A na početku da nam kažete kada očekujete da počne izgradnja mosta u Česmi i šta zapravo podrazumijeva to uvođenje izvođača u radove? Pa evo, malo bi samo kratko da se osvrnem na retrospektivu ili istoriju uopšte kako je taj projekat zaživio. On je nastao kao rezultat dogovora između dvije vlade, vlade Republike Srpske i vlade Republike Srbije, nakon čega su usled takvog dogovora Putevi Srpske preuzeli obavezu finansiranja, a grad Banja Luka je preuzeo obavezu rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, pripremu tehničke dokumentacije, građevinske dozvole i ostvarivanja uslova, u ovom slučaju i obaveze nadzornih timova, odnosno nadzornog organa, sve prema sporazumu između Puteva Srpske i grada Banja Luka, kako bi se stvorili uslovi za sam početak rada. U konkretnom slučaju Putevi Srpske su sa svoje strane kao potpisnik tog sporazuma, mogu evo da kažem, ispoštovali gotovo sve, proveli su proceduru za izbor izvođača radova, donešena je odluka o izboru najpovoljnijeg ponuđača. Bilo je nekoliko otežavajućih okolnosti obzirom da je na kraju cijeli predmet išao prema Kancelariji za razmatranje žalbi, ali je u samom kraju sve završeno u skladu sa svim zakonskim procedurama i došli smo do toga da smo pripremili ugovorna dokumenta koja su prosljeđena izvođaču radova, odnosno predstavniku konzorcijuma na potpisivanje. Nakon toga se očekuje povrat, naravno, Putevima Srpske kao drugoj strani, odnosno drugom pravnom licu potpisniku, i u, mogu da kažem, najskorije vrijeme, vjerujem čak i do kraja mjeseca, da će se stvoriti uslovi za uvođenje izvođača u posao. Samo uvođenje izvođača u posao, to je već tehnički dio, podrazumijeva naravno otvaranje građevinskog dnevnika, otvaranje građevinske knjige, knjige inspekcije, pripremu gradilišta, obezbeđenje gradilišta, izjave nadzornih organa, izjave šefova gradilišta, njihova imenovanja i tako dalje. To je sve neka gradilišna dokumentacija koja se radi na samom gradilištu. O kakvoj saobraćajnici je zapravo riječ? Dajte nam te neke tehničke detalje koje, vjerujem, interesuju naše gledaoci i naravno kolika je vrijednost ovog projekta? Vrijednost ovog projekta je blizu, mogu da kažem, čak i 7 miliona konvertibilnih maraka, po ugovoru 6 miliona, ako se ne varam, i 800 hiljada otprilike. Podrazumijeva, naravno, pun profil saobraćajnice, dužine oko 150 metara, armirana betonska konstrukcija u pitanju, pješačke staze, biciklističke staze, rasvjetna tijela, pristupni dio saobraćajnice u dužini od oko nekih 500 metara. Dakle, samu projektnu dokumentaciju je radio grad Banja Luka u skladu sa svojim preuzetim obavezama, ali sam izgled i arhitektonsko rješenje, evo rekao sam, je armirano betonskog tipa. Što se tiče samog njegovog značaja, mislim da je zaista nešto što je dugo očekivano od svih, ali evo pojasnit ću kasnije. Šta je sa imovinsko-pravnim odnosima? To je nadležnost grada. Da li je to riješeno ili će se raditi paralelno sa radovima? Imovinsko-pravni odnosi su procedure koje su zaista dugotrajne, mogu tako da se izrazim. Grad Banja Luka je tu napravio jedan vid kompromisa tako da je obezbijedio građevinsku dozvolu dijelimičnog karaktera, sa gdje je to bilo moguće izjavama vlasnika parcela koje dozvoljavaju ulazak u posjed, a vjerujem da će onda i sam grad Banja Luka u toku samih izvođenja radova da rješava imovinske odnose selektivno i sukcesivno, znači kako i radovi sami to zahtijevaju. Dakle, u ovom slučaju vjerujem da su neke parcele već riješene do kraja, ali ostao je sigurno i veliki broj njih koje mogu da se rešavaju u toku samih izvođenja radova. Sa aspekta Puteva Srpske ne postoje nikakve više problemi koji se očekuju, obzirom da su Putevi raspisali nabavku u cjelini, dakle od početka do kraja tog projekta, obezbijedili sredstva u cjelini. Tako da sa aspekta Puteva mi dalje više nemamo nekih
ajde da kažemo, problematika koju očekujemo po tom osnovu. Rekli ste da je ovo značajan projekat. Koliko je zapravo značajan za vas kao investitore, za građane Česme, za Banja Luku, pa i za Republiku Srpsku? Za same građane mislim da oni to najbolje znaju. Njima to skraćuje u mnogom put do centra grada sa jedne strane, smanjuje gužve i naravno ubrzava sam protok saobraćaja. Što se tiče puteva Srpske, naš interes u svemu tome je poveznica između dve magistrale. U budućnosti planira se obilaznica koja bi išla od Pridorske petlje i na kraju se spajala sa magistralom Banja Luka-Čelinac. Sa jedne strane, sa druge strane, taj most bi trebao da spaja ovamo ulicu Braće Pištaljića sa jednim kružnim tokom kod Lesnine, sa drugim kružnim tokom sa Ivana Gorana Kovačića, koji ima sada 4 trake, odnosno istočni tranzit, odnosno, evo kažem, Banja Luka, Klašnice, Potez. Dakle, ako ste razumijeli, spaja praktično dve magistrale u budućnosti, buduću obilaznicu i sadašnju brzu cestu.